prenosi ashab Abdullah al-Shihr da je, kada bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem stao na namaz, da bi se čulo iz njegovih prsa, iz njegovih pluća, vrsta žubora, kao da vri voda u loncu, voda u šerpi. Dakle, vrsta straha od Allaha subhanahu wa ta'ala, vrsta grcanja i vid bogobojaznosti, jecanja ili plaća, koju u namazu može doživjeti samo iskreni Allahov rob koji zna pred kime stoji i sa kime razgovara. Kao što rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u poznatom hadisu, da je hadis je također i može se uvrstiti u hadis kuci, jer rekao je s početka, to su njegove riječi, rekavši da je namaz govor i razgovor, dijalog između roba i njegovog gospodara, pa kaže kada rob kaže alhamdulillahi rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, evo moj rob zahvaljuje me i priznaje me za svoga gospodara. Pa kad rob kaže Rahman i Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, evo moj rob mi priznaje da sam ja milostiv i da sam sve milostan i da sam sveopšti dobročinitelj. Pa kada kaže Malik je umidin, evo moj rob vjeruje u sudnji dan i zna da će on nastupiti i zna da sam ja gospodar toga dana koji će doći, tog obračuna. I tako dalje.